Japanska agencija za međunarodnu saradnju je institucija vlade Japana koja putem vladine razvojne pomoći pruža pomoć državama u razvoju. Jedna od njih je i Bosna i Hercegovina sa kojom su na nedavnom sastanku u Sarajevu sa predstavnicima Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine potpisali ugovor vrijedan 5 miliona evra. Projekat se odnosi na rano otkrivanje požara i na konsolidaciju šumskog tla prirodnim putem kao i na sprečavanje klizišta. Imali smo, mogu reći, završni sastanak, bilo je tih sastanaka i ranije, mi smo fazno dogovarali implementaciju ovog projekta i na kraju smo naravno u našem Ministarstvu sigurnosti izvršili potpisivanje ugovora sa JICOM. Projekat se bazira na ranom dojavljivanju eventualnih šumskih požara u nepristupačnim dijelovima, a drugi dio projekta bi bila sanacija zemljišta nakon, ajde kažem, većih šumskih požara. Kako je Pazarčić istakao, projekat je još u povoju, a budući da je Sjeverna Makedonija kroz podršku japanske vlade ovaj projekat već implementirala, predstavnici ministarstva BiH odlaze u Sjevernu Makedoniju na konsultacijske sastanke kako bi, po njihovom uzoru, što kompetentnije implementirali ovaj projekat i u našoj zemlji. Još uvijek smo u tim, da kažem, prvim fazama i evo naredna faza nam je od 31. oktobra do 3. novembra bit ćemo u Skopju, pošto je Sjeverna Makedonija već implementirala ovaj projekat i mi smo tokom svih ovih priprema imali konsultanta, to je jedan čovjek ekspert iz makedonske državne uprave koji nam je zaista bio od velike pomoći. Imajući u vidu činjenicu da požari na prostoru distrikta svake godine uzrokuju veliku materijalnu štetu, ove aktivnosti će biti od velike koristi na nepristupačnim predjelima distrikta, posebno u Podmajevičkoj regiji, gdje ima dosta šumskih površina. Ovim projektom će se ugraditi senzori koji su namijenjeni tome da vrše ranu dojavu u slučaju pojave požara na tim najnepristupačnijim dijelovima. Sistem je zamišljen tako da ukoliko se desi, dođe do takvog incidenta, senzor automatski vrši dojavu na naš operativni centar. Znači, bukvalno sve se dešava u par trenutaka i mi smo onda spremni da pošaljemo naše ljude na teren. Drugi dio projekta odnosit će se na sanaciju terena i sprečavanje klizišta posle većih šumskih požara. Jer naravno, nakon takvih požara flora se promijeni, prve veće kiše mogu dovesti do klizišta, znači to nam je već novi problem i, kažem, jedan dio sredstava će biti odvojeni za to. Pazarčić kaže da će Odjeljenje za javnu bezbjednost vlade Brčko distrikta učiniti sve da pomogne da se ovaj projekat realizuje na najbolji mogući način i postignu benefiti koji će još više unaprijediti sistem zaštite i spašavanja na području Brčko distrikta.